الله أكبر الله أكبر لا إله إلا Ako se ne varam, stali smo tamo. O stanju onih koji će biti u vatri. Kako će ih vatra koliti, kako će ih, znači... Kaže Allah subhanahu wa ta'ala يَوْمَ يَقْشِيَهُمُ الْعَذَابِ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ To smo navali, čini mi se, prošli put. Na dan, znači, to je dan kada će ih يَقْشِيَهُمْ الْعَذَابِ kada će ih kazna koja je u džehennemu pokrit. مِنْ فَوْقِهِمْ od ozgo. Wa min tahti arjulihim ispod njihovih nogu. Ispod njihovih nogu. I rekli smo, ako se ne varam sjeć prošli puta, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. I zaista je jahannam ili vatra u džehennemu takva da će nevjernike koji budu u njemu šta? Obgrliti sa svih strana. Obhrliti. Ovo je između ostaloga dokaz da će samo nevjernici biti u džehennemu zauvijek. U takvom stanju da nikad iz njega moći izaći neće. Le muhitatun, skroz će biti šta? Džehennemskom vatrom zagrljeni, opkruženi. Bil kafirin, je rekao Allah Đelešanu, bil fasiqin, sa grešnicima, gdje može biti i vjernik i nevjernik, jer fisk ima dva značenja. Dvosmislen. Niti je rekao za vjernike, niti za muslimane, nego striktno za nevjernike. I dolazi sa elif lamom, el kafirin. Što upućuje samo, nevjernici će biti zauvijek u džehennemskoj vatri. Kako će to da bude, kakva će ta adab ili kazna da bude, jedan ajet nam to doslovno i precizno slikava. Kaže Allah jalla šanu sarabiluhum. Šta je sarabil? Ko li zna? Min katiranin. Allah kad govori o tome, kaže njihove košlje će da budu od katiran. Islamski učenjaci kada govore šta je to ovdje ovaj katiran, kažu jedni da je to katran ili smola. A drugi kažu da je to nuhas. A šta je nuhas? Nuhas je baka. Jer ovo da značenje u arapskom jeziku ova riječ ima. Može značiti katran, ovaj katran koji mi zaista poznajemo, ili smola od drveta ili bilo kakav ljepljiva koja gori. A može značiti i nuhas, a nuhas je, braćo moja draga, šta? Bakar. Kako god da uzmeš, ako uzmemo bakar, da će njihove košulje biti od bakra. Odnosno odjeća koja će biti ispod glave.
وَتَخْشَ وَجُوهُمُ النَّارِ A kaže, njihova lica će da prekriva šta? Vatra. Odjeća gornja, znači, od vrata dolje, od glave dolje će biti šta? Katiran. A njihova lica će biti prekrivena džehenemskom vatrom. Ejna. Ako uzmemo u obzir da će tijela stanovnika džehenema biti, braćo, obučena u odjeću od bakra. Stručnjaka imamo u mašinstvu ovdje, koji će nam potvrditi. Je li dobar predvodnik? Prevodi, a? Najbolji. Zlato, jače. Šta znači to? On ne gubi toplotne energije kad je prevode nikako gotovo. Najmanje gubi, tako ima on. Zato i znate one žice, kad uzmete kabel neki ili od struje tamo, kad ga ogulite unutra bakrene žice, što su bakrene žice? Provodnik struje odličan. Ne gubi nikako. Tavulje što se peću, pekmezi i tako dalje, od bakra. Zašto od bakra? Vri, prenosi, malo dane švatri, ono, zagrijava se ogromno, prenosi se toplota po njemu. Možete zamisliti kako će biti stanovnicima džehennema, Allaha molimo da niko od nas ne bude od njih. Kako će njima da bude? Vatra mu gori u licu. Ili lice mu pokriveno vatrom, a tijelo ostalo je u košulji ili odjeći od bakra. A džehennemska vatra, rekli smo da je 70 puta jača od ove dunjalučke, kako smo rekli u prošlom edersu. Dunjalučke je najveće vatre. Najžešće vatre dunjalučke. Kad to sve bude u tome halu, shodno kako smo opisivali prije, govorit će Rabbena ahirna ila ajalin qarib. Gospodaru naš, a rekli smo o tome šta znači, hoće li Allah Dželešanu učuti ili neće, hoće li okrenuti se od njih, hoće li njihove dovedenje, on će i dobiti i tražit će da se neko zauzima za njih, tako dalje, ako se sjećate našim druženjem. Rabbena ahirna ila ajalin qarib, kaže gospodaru naš, odgodi nam ovo stanje u kojem se mi nalazimo. Ile eđelin karib. Samo malkice. Nisu rekli ila eđelin musemma. Od određenog roka. Nisu su rekli jedan dan. Nisu su rekli mjesec. Godinu. Vrati nas na dunjalu ko živi nas. Na dunjalu ko ponovo nas daje ko živi. Nuđi da'vetek. I mi ćemo kaži da slijedimo ono što ti pozivaš. Slijedit ćemo Kur'an onako kako si doslovno objavio ga. Mi ćemo ga da slijedimo. Svaku naredbu koju si nam rekao, naredio, mi ćemo je izvršiti. A svaku zabranu koju si nešto zabranio, mi ćemo se kloniti. Nuđi da'vetek. Mi ćemo se odazvati svakome tvome naređenju i zabrani. Pogledajte. Jel samo ovo? Nije. Ko zna drugi dio ajeta? Nuđib da'vetek. Valetebe rusul. I kaže, mi ćemo u potpunosti da predano slijedimo poslanike koji si poslao. A? Sad nam suju poslanika. I vrijeđaju na svakom koraku. Valetebe rusul. I mi ćemo da poslanike koji si poslao da slijedimo u, ne u stopu. Ittiba, braćo moja draga, jeste put bez nema odmicanja nikako. Kako izgleda poslanik, ja izgledam. Kudam on hoda, ja hodam. Kako on jede, ja jedem. Kako on klanja, ja klanjam. A ne pitam se hoću li neću. Naredim, ja izvršajem. Ovako će govoriti stanovnici džehennema, kada o svim stanjima koji smo mi opisali budu bili. Samo nam daj jedan dio vremena da se vratimo na dunjaluk i da počnemo praktikovati. U sekundi ćemo sve spraktikovati što se naredio. Odmah ćemo, ako je bilo otkrivena, pokriću se onaj koji nije klonio, odmah ću klanjati. Onaj koji nije dao zekat, odmah ću ga da, čitaj, vjetat ću dat. I daću na lavom putu sve što imam.
Nema više. Allah će reći, zuku, feduku. Bima nesitum liqa'a yawmikum. Bima nesitum liqa'a yawmikum hada. Vaduku azab el kuldi bima kuntum ta'melun. Kaže, e sad kušajte ono što ste vi bili zaboravni, namjerno, zaboravko. Na dan kada će se sa mnom sresti, na dan ovaj današnji, džehennem. Namjerno zaboravljaju, namjerno. Ako mu budeš govorio, čovječe, valja umrijet, nikad se tam nije vratio. Ja tako govorim. Namjerno zaboravlja. Pa zato im Allah Đelešan kaže, fezuko, šta znači zuka? Imperat u jednini. Zuko u množini. Kušajte. Bima nesitum liqa'a yawmikum hadha, ono što ste vi namjerno zaboravili za ovaj susret današnji. Vaduku azabel khuldi bima kuntum ta'malun. I kušajte, kaže, vječnu kaznu džehennema. Azabel khuldi bima kuntum ta'malun, zbog onoga što ste vi na dunjaluku radili i postupali. Braćo moja draga, kad vi znate da kušanje nečega se ogleda u nečem lijepom, najčešće u hrani i piću. Jel' tako? Kaže, daj probaj. Jel' tako? Da probaš hranu. Daj probaj šta smo skuhali. Osim se pohvali neko. Ode Allah Đelešanu sa stanovnicima džehennema se šta? I smijaj. I pored one kazne, evo vam sad, zoku, sad kušajte. Ali ne hranu i piće koje ste kušali na dunjaluku. I davili se ko što se hajvan davi i jede, naprotiv, sada kušajte ono što je pripremljeno za vas. Džehennemska vatra za uvijek. Braćo, jedna od najtežih bitaka muslimanima koja je bila, ili vojska koja je opremljena u najtežijem vremenu, u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jeste bio pohod gdje? Tabuk. To je bio najteži pohod. I ta vojska je nazvana Džejšul Usr. Vojska koja je sastavljena iz, u najtežem vremenu, u najtežoj ekonomskoj situaciji u kojoj poslanik sa osam se nalazi u Medini. Pohoda te Bog. Munafici koji su bili, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spremao i pozivao da se kreni, govorili su vjernicima, kaže, la tenfiru, fil har. Nemojte, kaže, da izlazite po ovakvoj vrućini. Kaže, si budala da postiš bar na augustu mjesecu. Na ovakvoj vrućini da ti postiš. Jeste čuli to ove godine? Koliko puta su vaše žene ili sestre koje su pokrivene čule od neki, o, kaže, vidi je, bola ovako, kaže, vrućina se zamotala. I ovi su njihovi preci govorili, la tanfiru fil har, nemojte, kaže, da izlazite u boj po ovakvoj vrućini, hej, vidi vrelini, da se borite na Allahovom putu. Kul naru džehenneme šeddu harra, pa kaže Allah, želeš, reci Muhammede, džehennemska vatra je žešća i gora i teža, i vrelija. A zatim kaže uzvišeni fel yadhaku qalila wa la yabku kathira.
Jezaen bima kanu teksibun. Kaže, pa neka kaže se oni smiju i smijavaju malo. Nije mi rekao puno. Malo. Falyabku wa la yabku kathira, ali će doći vrijeme kad će mnogo plakati, a? Jazaa'an bima kanu yaksibun, kao nagrada za onoga što su oni kesbe, braćo, pridobivanje nečega. Napunio se ti sebe, mašallah, i džepove i kuće i traktore i njive i veze i predsjedničke stolice si došao. Ali ćeš tad da plačiš. Na dunjaluku smijanje kratko trajno. Uživanje kratko trajno. Braćo moja draga, dok milioni muslimana, zapamte, dok milioni muslimana su bez kuća u čitavom svijetu. Milioni! Nisu stotine hiljada u pitanju. Milioni! Bolje rečeno, bliže je stotine miliona. Su protjerani ili izbjegli iz raznoraznih spletki. Dočim nevjernici po čitavom svijetu šta rade, veselije se. U svim gotovo muslimanskim zemljama nemiri, brat. Nevjerničke zemlje, ima ratova o njima? Nema ratova. Naprotiv, oni nas gaze. Nema tužnije slike kad je pogledate, braćo moja draga, kad pogledate samo 1918. godinu arapskog svijeta kartu. Najtužnija karta ili slika jeste kad pogledate kartu bivšeg tog Osmanskog carstva ili hilafeta muslimana u prijašnje vrijeme, Harun al-Rashida, koji je, kad pogledate 1918. šta ste vidjeti? Nijedna muslimanska zemlja nije bila slobodna. Nijedna. Sve su bile pod kolonijom. Odnosno, sve su bile pod okupaciju. A kad ti okupator u zemlju dođe, dadne ti tvoja prava i slobodu, dadne ti i nova, dadne ti i metak ili te pljačka. Pokupi sve što se more pokupi, to pokupi. Subhanallah ilavim, braćo moja draga, tako mi je Allah, gospodara nebesa i zemlje. Kod mene djelo, zaboravio sam opaliti, a razmišljao sam ovo da ponesem. Pokazuješ mi idući puta. Kitabu Tevhid od Ibn Huzeime. Muhammed Ibn Huzeime. Napisao je i svoje djelo sahih u hadisima, napisao je Kitabu Tevhid u dva toma kod mene. Rukopis tog djela je, braćo, uzet iz jednog od evropskih zemalja. Nađen je taj rukopis, rukopisno djelo. Jer ga nije bilo štampano. Njegov rukopis su pronašli u jednom od evropskih zemalja, u jednoj od biblioteka. Otkud on u evropskoj zemlji? Otkud on u njihovoj biblioteci? Nisu ostali ni spisove islamske kulture ili znanja ili fiqha ili usula ili hadita da ga nisu pokrali i sa brodovima i ostali svojim prebacili u Evropu. A šta je tek sa zlatom? Braćo, mi kad smo učili islamsku ekonomiju, platno sredstvo u islamskom hilafetu uvijek i u vremenu Turaka je bilo koje? Zlato i srebro. Zlato, srebro. Dinar je bio zlatnik, zove se dinar, zlatnik. Dirhem je bio srebrnjak. Jedan dinar zlatni ima 10 dirhema. Sića, ako ćeš siće, daj zlatnik, evo ti 10 dirhema. Tako se plaćalo. Nice. Kada su okupirane zemlje, došlo se sa platnim sistemom mijenjanje zlatnog i srebrnog platnog sistema u papirni. U papirni. Dolar. Jedan dolar je bio vrijedan jednog zlatnika. Kad se mijenio, ovo znam za Jordan i ovo smo učili na fakultetu. Islamski znanost. Šerijatsko pravo u predmetu koje zove znači islamska ekonomija. Jedan dolar se mijenjao za jedan zlatnik. Taj zlatnik, odnosno šorvan, vi znate šta je šorvan? To dobro znate, šorvan vrijedi oko 200 eura danas, primjera radi. 200 eura je njegova vrijednost danas, možda je više. Ima otprilike 4 grama.
taj zlatnik ima otprilike 4 grama zlata, gram zlata otprilike 40 eura, 40 puta 40 je 160, malo se još tamo više grama, oko 180 eura. 180 eura. A bio je prodavan za dolar. Ako je neko htio da mijenja, moraš, više ne, kaže mi, ne primam više zlato. Oš brašna, ne primam zlato. Pa što da radim? Moraš zlatnik zamijeniti za dolar. Daniješ jedan zlatnik, ti dobiješ jedan papirni dolar. Znam da možete zamisliti koliko to onaj narod morao da zamijeni zlata za papire. Da bi taj papir danas vrijedio 250 dolara za taj jedan tada zlatnik. Pogledajte šta se dogodilo. Gdje je to zlato otišlo? Ejva. Ovo je takozvana, mi smo učili, najveća pljačka muslimanskog umeta. Ali, inteligentno odrađena pljačka. I nikad se oporavili nismo. Dan danas ne može se oporaviti. Iako je nafta sva u tvojim zemljama, ko bio muslimanski. Opet, kad pogledate, najveća nepismenost u muslimanskim zemljama. Najveći broj nezaposlenosti u muslimanskim zemljama. Evo i ovoj zemlji ovdje. Evo i ovoj zemlji ovdje. Kada dođete, braćo, na situaciju da većina zaposlenog kadra radi u takozvanim državnim institucijama. I kad se svako bori da dođe u državnu instituciju da radi, ta zemlja je osuđena na propast. Kada nemate teške industrije u zemlji, ta zemlja je osuđena na propast. Kad sam bio jedno od arapskih zemalja koja nema ni nafte, ni plina, ni tima trgovine, ni tima teške industrije, država mora živjeti. Država mora svoj budžet puniti. Šta ta država radi? Porez udari na narod. Narod biva naftom. U ovoj zemlji također nemate nafte, nemate plina, nemate teške industrije. A? Imate uslužnu djelatnost, tako zvala. Ali imate narod. Imamo porez. Imate narod. Gdje god te more da kazni, neko kaznit ćete. Gdje god te more kazni, kaznit ćete. Ne se. Jedan tužni podatak vam govorim sada. Jedna od najvećih zemalja arapskih po prostranstvu je Alžir. A? Znate kada je dobio svoju nezavisnost? Da li zna neko od vas? 79. Prije. 62. 62. je postao nezavisna zemlja. 62. Znate li koliko je platio Alžir svoju nezavisnost? Koliko, sa koliko života? Milion. Kaže se, braću, u arapskom, kad ti neko kaže, kad se kaže, kaže, zemlja sa milion šehida, kaže Džezair, Alžir. Milion šehida je leglo. Muslimana! Milion! Koji je ubio? Francuska kolonija bila Ahsen. Milion šehida! A niko nikad je rekao, šta se to događa? Ne samo to, braćo. Nego je Alžir bio polje za eksperimentisanje atomskih i nuklearnih bombi. Dan danas posljedice ljudi imaju i dan danas oštete traži. Dan danas. Vi to ne znate. A oni koji prate arapske medije, ovo znaju. Ali kad si nejak i kad nemaš snage, svako te gazi. Svako te gazi. Neka se smiju, ali će se malo smijeti. Mogu nas, što se tiče umeta, uradi šta hoće da uradi, a ne mogu koliko god im Allah bude dozvolio radić. I opet da što god da urade, kratko trajno će da bude. Jer ovaj život na dunjalu kod Adema alejhi selama, do posljednjeg usmrćenog na njemu, nije ništa osim da uđe na jedna vrata, na druga izađe. Ništa. Veli jebuku kefira, ali će na sudnjem danu da mnogo plaču. Mnogo plaču.
Ovaj hadis bilježi Ibn Mađu u svome sunenu i bilježi ga Imam el-Bejheqi u sunenu također. Međutim, on je slab. Kaže se među ostaloga da će stanovnici džehennema plakati toliko da će im, kaže, suze da presuše. Pa će, kaže, iz njihovih očiju da teče krv. Ovo je rivajet. Kao govor poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, prigovoren. Međutim, bilježi imamu Ahmed u svome djelu je zuhd. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže imam Ahmed, hadesena Abdul Wahab. Abdul Wahab ova jeste Thaqafi, Basrijanac. Povjerljiv prenosilac, 3 godine prije smrti mu se poremetilo pamćenje. Kaže on, hadesena Auf. Ovaj Auf jeste Auf ibn Abi Džemile. El Basri, Basrijanas također. Kaže on, an Qasame ibn Zuhair. El Basri također. Od Qasame ibn Zuhaira, također Basrijanac. Ovaj rivajet lanaca jeste kakav lanac? Ranac Šamljana, Hidžazlija, Basrijanaca, čega, Iračana. Kaže se lanac Basrijanac. Imate lanci Basrijanaca, lanci onaj Šamljana, lanci Jemenaca i tako dalje. Ovaj je Basrijanaca. Vama ako informacija, ako bude ovo znao, šta je bilo značajno za prenosilac ili stanovnike Basri? Šta su im prigovarali? Šta se je rasprostranilo u Basri? I do koja ideologija? Kur'an stvoren, da tu sa pisa. A? Ne? A? Al-Qadar. Šta je Qadar? Qadarije, ste čuli za Qadarije? Basra je bila njihova otprilike centar Qadarizma. Kaže Ibn Zuhair, kaže Khatabana Ebu Musa bil Basra. Ebu Musa al-Ash'ari, ashab, ovo govori ashab, kaže, držao nam je hudbu u Basri jednog dana. Pa je rekao, ja ejuhe nasub ku. O ljudi, plačite. Drži čovjek hudbu, ashab Allahu, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Musa al-Ash'ari. Kaže, plačite. فَإِلَمْ تَبْكُوا فَتَبَكَوْ. Pa ako kaže ne možete pa da plačete, onda, što bi rekli mi, potrudite se da plačete. Glumi makar. فَإِنَّ أَهْلَ نَارِ يَبْكُونَ الدُّمُوعَ. Jer će zaista, kaže, stanovnici vatre da plaču sa suzama. Pa će, kaže, da prestane. Thumme jebukune ed dime'e. A zatim će, kaže, da plaču sa krvlju. Pa kaže, kad bi se bacio brod ili stavio brod na tu rijeku krvi, leđeret, ona bi, kaže, plovila. Odnosno, brod bi, kaže, plovila. Sefina je ženskog broda, zato onaj, nemojte me. Safina ili brod je ženskog roda u arapskom. Kaže, taj brod bi plovio. Pored svih ovih kazni koji si imao i pored svega, plač. Plač, a iz očiju stanovnika džehennema će da teče krv. Tolika krv da će da bude poput mora ili rijeke ili jezera, da može da rijeke da plove po njemu. Ovaj rivajet je potpuno vjerodostojan. I kaže se Melkuf, i on zastaje na ashabu. A da li može da ashab govori o stanju koje će se dogoditi u budućnosti, bez da nije čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da govori o tome? Ne može nikako. Pa se kaže, ima status čega refa, kao da je to čuo, ili kao da je to govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i poklao se svojim sadnim rivajetom, kojeg bilježi između ostaloga Ibn Mađe u svome sunanu i Imam el-Bejheqi u sunanu Kubra. Užasni prizor. Užasni prizori.
Imam Buhari u svome sahihu, braćo, je navio jedno poglavlje. Kaže, وَتَّقُوا نَارَ وَلَوْ بِشِقِّ تَمْرَ وَالْقَلِيلِ مِنْ صَدَقَ. Poglavlje naslovio. U drugome tomu. Kaže, poglavlje glasi, kaže, bojte se vatre ili spasite se vatre. Pa makar, kaže, sa polovicom hurbe. Temra je hurba. Šrk. Ili njeznim dijelom. Wal qalil min sadaka. Ili makar sa malo sadake. Ha, subhanallah, ila fin. Ne kaže puno sadake. Malo sadake. Malo sadake. Pola temra, pola hurme da se insan, da se spasiš, spašavaj se. I zatim navodi na nekoliko mjesta on u svome sahiju rivajet, poznati sigurno vama, na nekoliko mjesta, negdje duže, negdje kraće, mi ćemo ovdje spomenuti u ovom kraćem obliku. I on dolazi od Adi ibn Hatim. Ko je ovaj čovjek bio? Znam ko od vas. Adi ibn Hatim. Ovo je ashab. Ali šta je vezano za njega? Bio je kršćani pa je primio šta? Islam. Došao je lavom poslaniku sa osvrame da primi islam. Pobjegao bio kada je poznata priča o njemu. Pa je se vratio i došao da primi islam, primio islam. Između ostaloga on navodi riječi poslanika sa osvrame u momentu kada je došao da primi islam. Šta je zapamtio da lavom poslanika sa osvrame? Kada je zapamtio između ostaloga gdje kaže ha? Vateku nare walau bi shiqqi tamra fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyibatin. Kaže, spasi se vatre pa makar sa pola hurme. Fa in lam tajid, ako ne budeš imao je da dadneš sadake pola hurme, onda makar sa lijepom riječ. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Kako dolazi rivajet koji bilježi imam Buhari, imam Muslim. A lijepa riječ je kada šta? Sadaka. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi. Wa amila saliha wa qal innani minal muslimin. Ima li iko ko bolje ili ljepše govori od onoga koji poziva Allahu azza wa jalla? Da li ljepši govori? Nema boljeg posta nego čovjek da bude od onih koji će Allahu pozivati. Nema boljeg posta. Ako je iskren, ako je kako treba. A nema goreg ako bude zbog dunjaluka to i prođe radio. Slušao sam jednog učenjaka, bolestan, nije gotovo godinu dana izašao na minber. Jel mladita, živi još uvijek. Pa je jedva se popio i održao hutbu, kratko traji. Ali kaže, između ostalom, nisam mogao više da osaburim nego da vam dođem, da se obratim, da vidim, kaže, vaša lica. I Allah, kaže, molim da, kaže, umrem kaim, stojeći, držeći u hudbu, pozivajući ljude. I nema časnijeg posla, kaže, od svih, kaže, koji sam službi vidio i čitao i sve, nema časnijeg posla od onoga da čovjek bude da poziva Allahu. Nema časnijeg posla. Ako si kako treba, a nema ti gore ga ako si kako ne treba. Jer će biti zapaljena džehennemska vatra sa trojicom, jedan od njih onaj šta koji je to radio zbog čega? Da bi ljudi rekli kako je učen. Pa kad kil, pa kaže, pa ti je rečeno. Ha? Pa ga baci u na lice, pa onda u džehennem. Zapaljena vatra sa trojicom, jednim od njih jeste šta? Onaj koji je to radio zbog prođe, zbog ugleda, zbog dunjaluka. I koji govori, ja sam zaista istinski pravi predati musliman u potpunosti. Koliko ima ovakvih muslimana danas? Potpun! I neni minel muslimin. Ja sam zaista u istinu potpuno predan Allahu. Koliko imate potpuno predanje muslimana Allahu?
Kur'an se krši, sunnet se krši. Sačuvaj se, kaže, vatre makar sa polovicom hurme, ako ne budeš imao makar sa lijepom riječom. Dobro, ovdje ćemo stati. Ibn Hibban bilježi u svome sahihu sa dobrim lancem prenosilaca. Od Numan ibn Mešira. Kaže, vidio sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, kada jednog dana me govorio, unzirkumu nara, tri puta. Toliko nam je to, kaže, glasno rekao. On kaže, on je tad bio u Kufi, kaj je to govorio. Daže, od ovog mjesta bi, kaže, ljudi čuli dol na pijaci. Tako je dolazi u hadis. I tako je to govorio, kaže, da mu je ogrtač koji je bio na njemu, ogrtač, na ramenima spao na njegove noge. Kaže Allah dželešanuhu, anvirhum yawm al-hasra. Kaže, pozori Allah, postani će na dan kad će se kapitulirati. Na dan gubitka. Dan gubitka. Yawm al-hasra. Kad će insan da propadne i izgubi. Kad je to? Kad insan uđe u džehennem. Tad si propao i tad si izgubio sve. I kud je lemr? I kad bude presuđeno sve, gotovo, završeno. Gdje si? U džehennemu. Gotovo. To je dan gubitka. Vahum fil gafle. A oni su, kaže, u gafletu. Vahum la ju'minun. I ne vjeruju. Šta je gafle? Nemarnost. Pogledajte ljudi koliko su nemari oko nas. Živi ko da nikad umrijet neće. A ne ibadeti nikako, kod Allaha nikako nema i ne postoji, i kod da nema džehennema. I kod da smrti nema. Žive u šta? U gafletu, u nemaru totalno. Lijepo im. Serije gledaju, jedu, piju. Sve što jedu i piju, većina onoga što jedu i piju jeste haram. Braćo draga, ovo je ono što ja znam. Ljudi pričaju kako se umaoči gotovo od svih ovih teritorija ili dio, kaže, najviše proda svinjetine, suho mesta tih proizvoda. Ne mogu da vjerujem ja ovo. Ne mogu da vjerujem. A, Hadžija? Ja sam čuo. Jest. Moguće, mogu. Pogledaj me, pa ne. Ništa on nije pogriješio. Ništa on nije pogriješio. Ubijaju čak divlje krv, onaj ubiju. Pa prošle godine prava se na putečama ispekla. Ništa. Da. Dalje da ne govorim. Dalje da ne govorim. Nastavit ćemo inša Allah u našem srdećem druženju. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum.